Poslanica Rimljanima, prva glava. Uvod i tema poslanice. Pavle, služitelj Isusa Hrista, pozvan za apostola, određen za evanđelje Božje, koje je Bog unapred obećao preko svojih proroka u svetim pismima, a koje govori o njegovom sinu, po telu rođenom iz Davidova potomstva, po duhu svetosti postavljen za Sina Božjega u sili, od uskrsa iz mrtvih, Isusu Hristu, Gospodu našem. Njegovim smo posredstvom dobili blagodat i apostolstvo, da za njegovo ime privedemo poslušnost i veri sve narode, među kojima ste i vi, od Isusa Hrista pozvani, svima Bogu dragima, pozvanima svetima, koji su u Rimu, blagodat vam i mir od Boga Oca našega i Gospoda Isusa Hrista. Prvo zahvaljujem svome Bogu, kroz Isusa Hrista, za sve vas što se u vašoj veri govori po svemu svetu. I Bog, kome svojim duhom služim u objavljivanju evanđelja o njegovom sinu, svedok mi je da vas se neprestano sećam, svakda u svojim molitvama, moleći se da mi bi jednom pošlo za rukom da Božjom voljom dođem k vama. Želim, naime, da vas vidim, da vam udelim kakav duhovni dar za vaše učvršćenje, odnosno da među vama, s vama zajedno, nađem utehu zajedničkom verom vašom i mojom. Ne želim, braćo, da vam ostane nepoznato da sam mnogo puta stavio sebi u zadatak da dođem k vama, da imam kakav plod i među vama, kao i među ostalim mnogobošcima, ali sam do sada uvek bio sprečen. Dužan sam Grcima i varvarima, mudrima i nerazumnima, tako sam voljan da objavim evanđelje i vama u Rimu. Ja se naime ne stidim evanđelja, jer je ono sila Božja na spasenje svakome ko u njega veruje, prvo Judejinu, a i Grku. Jer se u njemu otkriva pravednost Božja iz vere u veru, kao što je napisano, pravednik će živeti od vere. Opravdanje je potrebno svima, mnogobošcima i Judejima. Gnev Božji pak otkriva se sa neba na svaku bezbožnost i nepravednost ljudi koji nepravednošću zadržavaju istinu, jer ono što se može saznati o Bogu njima je poznato, Bog im je objavio. Čak i njegove nevidljive osobine i njegova večna sila i božanstvo mogu se od stvorenja sveta jasno sagledati, ako se na njegovim delima promatraju da nemaju izgovora. Jer iako su Boga poznali, nisu ga kao Boga proslavili, niti zahvalnost pokazali, nego u svojim mislima padoše u ništavnu varku, te potamne njihovo nerazumno srce. Postali su ludi, govoreći da su mudri, pa zameniše slavu besmrtnog Boga slikom i prilikom smrtnog čoveka i ptica i četvoronožnih životinja i gmizavaca. Bog ih je zato sa prohtevima njihovih srca predao u nečistotu, da međusobno obešćašćuju svoja telesa, oni koji su lažju zamenili Božju istinu, poštovali i klanjali se tvorevini, umjesto Tvorcu koji je blagosloven do veka. Amin. Zato ih je Bog prepustio sramnim strastima. Njihove žene zameniše prirodno opštenje neprirodnim, a isto tako i ljudi ostaviše prirodno opštenje sa ženama i u svojoj požudi raspališe se jedan na drugoga, tako da ljudi s ljudima čine sram i na sebi primaju zasluženu platu za svoju zabludu. I pošto se nisu potrudili da upoznaju Boga, Bog ih je prepustio njihovim izopačenom umu da učine što ne priliči,
oni koji su iskupljeni svakom nepravednošću, zloćom, lakomstvom, nevaljalstvom, puni zavisti, ubistva, svađe, lukavstva, zločudnosti, došaptači, opadači, bogosmrsci, sileđije, oholi ljudi, razmetljivci, pronalazači zala, nepokorni roditeljima, nerazumni, nepouzdani, bez ljubavi, nemilosrdni, oni znaju Božju pravdu, da oni koji tako čine zaslužuju smrt, pa ipak ne samo što to čine, nego odobravaju i drugima koji čine.